Organizacija Digitalni dekanteri u okviru Erasmus programa od 11. do 18. maja u Pirotu realizuju projekat Spin It – cirkularni ruralni turizam. U sedmodnevnom trening kursu učestvuju 24 predstavnika iz Španije, Slovenije, Turske, Holandije, Portugalije i Srbije. Cilj projekta je promocija ruralnog turizma i kulturnog nasljeđa širom Evrope kroz primjenu pristupa cirkularne ekonomije u turizmu. Pa cilj projekta da se ta ruralna sredina, odnosno da se ti potencijali Pirota i ove okoline pokažu tim strancima i da oni kroz svoje neke iskustva to prenesu u svoje zemlje. Jer kao što znamo, turistički potencijal Srbije se gleda mnogo više ka severu i mnogo više ka glavnom gradu, tako da nama je cilj da i ti ljudi koji dolaze u inostranstvo dođu ovde, slete u Niš, postoji aerodrom ili čak i u Sofiju i dođu i vide staru planinu, vide okolinu Pirota i vide istorijske spomenike koje imate ovde. Posle obilaska Pirota upoznavanja sa potencijalima koje imamo, učesnici kursa moći će da steknu jasniju sliku šta je ono što Pirot ima više u odnosu na zemlje iz kojih dolaze i naprave vodič sa najbitnijim smernicama iz Srbije kako unaprediti i promovisati ruralni turizam i ruralno preduzetništvo. Vodič će biti na nekoliko evropskih jezika i bit će dostupan svim zainteresovanima. Dolazim iz Amsterdama, iz Holandije, zemlje koja je svoje turističke potencijale skoncentrisala prvenstveno u gradovima. Ono što sam video tokom nekoliko dana boravka u Pirotu mi se dopada. Mislim da ću odavde poneti jedno lepo iskustvo koje će mi biti od koristi u daljem radu. Dolazim iz Španije, zemlje nadaleko poznate. Što se tiče ruralnog turizma, sličan je princip funkcionisanja i u Srbiji i u Španiji. Ja dolazim iz regije Alicante koja promoviše ono najbolje što ima. Pirot mi se dopada, hrana je odlična. Dolazim iz malog grada Amarante iz turističke organizacije koja se bavi ruralnim turizmom. Bavimo se promocijom kulturnih vrednosti i za mene je ova poseta dobar način da učim. Mislim da će mi ovo iskustvo biti veoma značajno. Modeli rada su slični. Promocije istorijskih, kulturnih znamenitosti, prirode, hrane. Pored trening programa, učesnici projekta upoznaju ono najlepše što Pirot ima. Pratili smo ih tokom posete mlekarskoj školi gde su vidjeli proces proizvodnje pirotskog kačkavalja. Očekuje ih obilazak muzeja Ponišavlja, Momčilovog grada i Stare planine. Projekat finansira Evropska unija.